Sanka, ti se. Da. Ko je napravio stazu? Pa mi. Vi sami napravili, ali tako? Pa nima ovdje dosta djece, pa se svi okupimo pa ovdje napravimo stazu. A kakve su to, jel, šta je to, sanke, šta je to, kako ovo, to sanke, zove? Ovo je pići guz. Kako se to zove? Pići guz. Pići guz, jel, i što se radi na njemu? Pa to sjedneš na to i onda... I onda pičiš, jel tako? Da. Kako je tebi ovako zima?